Pozdrav svima, u ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kad je broj deljiv sa 16 i uvešćemo pravilo deljivosti sa 16. Ako imamo neki broj koji ima malo više cifara, da kažemo minimum da je četvorocifren, na primer, broj će biti deljiv sa 16 kada je njegov trocifreni završetak deljiv sa 16, a kada mu je ova cifra 1000, zapravo paran broj, dakle ta cifra 1000 mora da bude neka od cifara 0, 2, 4, 6 ili 8. Naprimjer, imamo neki broj 754.320. Taj broj će biti deljiv sa 16, zato što mu je ovaj trocifreni završetak 320 deljiv sa 16, jer vi 320 kad podelite sa 16 dobijete količnik 20 i nema ostatka, a ova cifra 1000 je parna. Dakle, možemo slobodno da kažemo da je taj broj deljiv sa 16. E sad, imamo drugo pravilo, koje opet kada imamo više od nekog trocifrenog broja, pa ispitujemo deljivost, minimum četvorocifreni, opet je potrebno da imamo taj trocifreni završetak da je deljiv sa 16, ali šta se dešava u situaciji kad je ova cifra 1000 neparna, dakle kada tu imamo neke od brojeva 1, 3, 5, 7, 9. Kada imate tu neparne brojeve, onda će ovaj broj biti deljiv sa 16 kada zapravo ovaj trocifreni završetak bude deljiv sa 16 u situaciji da mu dodate osmicu ili, na primjer, da mu oduzmete osmicu. Na primjer, imamo neki broj, kaže, na primjer, 43.008. Imamo cifru 1000 da je neparna, što znači da bi ovaj broj bio deljiv sa 16, morat će trocifreni završetak da mu bude deljiv sa 16, ali trocifreni završetak takav da mu dodamo 8 ili da mu oduzmemo 8. Mi ćemo ovde recimo dodati 8, na primjer, sve jedno je. I šta dobijamo kada ovom trocifrenom završetku koji je 8 dodamo osmicu? Pa dobije se da je trocifreni završetak 0,16, odnosno 16, a 16 može se podeli sa 16, količnik je 1 i nema ostatka. Dakle, u zavisnosti od toga da li je cifra 1000 parna ili neparna, imamo ova dva slučaja deljivosti sa 16. Ako je cifra 1000 parna, broj je deljiv sa 16, ako je njegov trocifreni završetak deljiv sa 16. Ako mu je cifra 1000 neparna, broj je deljiv sa 16, ako kada trocifrenom završetku dodate osmicu ili oduzmete osmicu, da se dobije taj trocifreni broj koji je deljiv sa 16. To je to za sada, pozdrav!